U Novom Sadu danas promenljivo oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura je iznosila 12, najviša dnevna 20 stepeni. Jugozapadni umeren vetar duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak u normali 1003 milibara. I sutra u našem gradu promenljiva oblačnost sa povremenom kišom. Jutarnja temperatura će biti 11, tokom dana do 20 stepeni. Duvaće slab jugozapadnjak brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak 1008 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu promenljivo oblačno vreme sa kišnim periodima do ponedeljka kada nas očekuje razvedravanje. Jutarnje temperature će se u ovom periodu kretati od 9 do 11 stepeni, a najviše dnevne ujednačene oko 20, jedino će u ponedeljak biti za 2 stepena toplije. Biometeorološka situacija će izazvati uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Opre se savjetuje astmatičarima i osobama sa povišenim krvnim pritiskom. Kod meteoropata su očekivani reumatski bolovi i neraspoloženje.